Poštovani gledalci Bela Mi televizije, dobar dan iz studija u Soko Banji. Na početku pogledajmo vesti dana. Otvoren 58. festival Prva harmonika, koncert Cece Radžnatović pratilo oko 8.000 ljudi na terenu na Podini. Prepunjeni kontejneri je još jedan od problema Soko Banja tokom letnjih meseci. Rod voća u Sokobanjskoj opštini relativno dobar. Stablo je sada potrebno zaštititi, kažu stručnjaci. Sinoć je svečano otvoren 58. festival Prva harmonika Srbije nastupom pobednika 2019. godine Borisa Milića iz Grdelice, a nakon toga je Svetlana Ceca Ražnatović održala koncert na terenu sportskog centra Podina pred oko 8.000 posetilaca. Reka ljudi slivala se ka Podini mnogo pre početka festivala kako bi zauzeli najbolja mesta na terenu. Građani Soko Banje i banjski gosti uživali su u dvočasovnom nastupu jedne od najvećih srpskih zvezda, pevajući zajedno sa njom najveće hitove poput Kad bi bio ranjen, Kukavice i ostale. Velika posećenost i vrela atmosfera tokom nastupa dovoljno govore o činjenici da su se ljudi uželeli muzike i koncerata nakon godine u kojoj je korona zaustavila normalan način života. Iz turističke organizacije Soko Banje kažu da je sve proteklo u najboljem redu i da je koncert održan u skladu sa epidemiološkim merama. Da podsjetimo da je ulaz za sve nastupe i koncerte u okviru festivala Prva harmonika moguć samo uz dokaz o vakcinaciji, preležaloj bolesti, negativnog PCR testa ili brzog antigenskog testa. Hvala lepo! Dobroveče, Soko Banja! Nadam se da ćete se večeras lepo provesti i da ćete uživati u muzici. Vidim da ste sjajno raspoloženi, ja vam neću puno pričati. Odmah krećemo sa muzikom. Večeras je drugo veče festivala, a na letnjoj pozornici vrelo od 20 sati posetioci će moći da prate nastup prvorangiranih takmičara mlađe kategorije, a nakon toga koncert će održati grupa Legende. Sutra od 20 sati nastupaju takmičari starije kategorije, nakon čega sledi dodela nagrada i proglašenje sveukupnog pobednika. U revilnom delu gostuju Snežana Đurišić i Merima Njegomir. Iz turističke organizacije Soko Banja podsjećaju da se manifestacija organizuje u skladu sa epidemiološkim merama i da je ulaz moguć samo uz propusnicu na osnovu potvrde o vakcinaciji, preležaloj bolesti, negativnog PCR testa ili antigenskog testa. Građani Soko Banje nezadovoljni su intenzitetom odvoženja smeća i pražnjenja kontejnera. Iako nisu hteli pred kamere televizije Soko Banje, saglasni su da je veliki broj turista i daleko veći obim smeća u gradu, ali da javno-komunalno preduzeće Napredak mora pronaći rješenje kako bi Soko Banja kao ekološka opština bila čistija tokom letnjih meseci. Umesto u vodi, građani Soko Banje se kupaju u smeću. Ovo je samo jedan od komentara koji se mogu čuti ovog leta na ulicama Banje, a tiču se neblagovremenog iznošenja smeća, prepunih kontejnera koji danima stoje neispražnjeni. Iako nezadovoljni higijenom, građani Soko Banje nisu hteli ili nisu smeli pred kamere naše televizije. Kažu da su svesni da veliki broj turista boravi u banji i da je količina smeća više struko veća, ali da nadležni moraju da nađu rešenje tokom leta kako bi ova ekološka opština bila čistija. Direktorka javno-komunalnog preduzeća Napredak, Ana Veljković, kaže da su radnici i kamioni na terenu od 5 ujutru do ponoći, ali da je previše posla i oko vodosnabdevanja i održavanja čistoće, jer skoro 30.000 turista boravi u banji. Osim toga, ona dodaje da nekoliko kamiona nije u funkciji, a da za nabavku dodatnih mora da prođu javne nabavke i tendere, što sporo ide. Iz javno-komunalnog preduzeća Napredak još jednom mole građane da smeće odlažu u kante koje se nalaze ispred kuća, da ne opterećuju kontejnere ispred zgrada. Također pozivaju da građevinski materijal i delove nameštaja ne bacaju u ili pored kontejnera, već da pozovu komunalno preduzeće. Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije predstavila je regionalni investicioni portal Istočne Srbije pod nazivom Invest East Serbia. Na njemu su predstavljene sve ključne činjenice, ekonomski pokazatelji, najveći investitori, kao i detaljno obrazložene glavne prednosti poslovanja u regionu koji osim Soko Banje obuhvata Zaječar, Bor, Majdanpek, Kladovo, Boljevac, Knjaževac i Negotin.
Kako su rekli na predstavljanju, Istočna Srbija je pravo mesto za investicije za svakoga kome nije presudno da je baš na autoputu i ne želi da previše plaća zemljište, a želi lokaciju sa dobrim saobraćajnicama, gde još uvek nema velike konkurencije stranih investitora, a ko traži mesto sa kvalifikovanim radnicima i sa velikim izborom lokalnih dobavljača. Ove godine rod voća je relativno dobar, ne računajući ono koje je stradalo od mraza. U Sokobanskoj opštini viši predeli imaju dobar rod, ali nakon skidanja plodova treba tretirati stabla, kaže Žika Jovanović, stručni saradnik stručne službe Polja Servis. Nakon skidanja plodova sa biljaka treba zaštititi stabla. Ova godina je po mnogome specifična i tako treba da se ophodimo i prema stablima voćaka, kaže Žika Jovanović, stručni saradnik stručne službe. Najaktuelnije je to, recimo, kod kosovog voća, višnja je, plodovi su skinuti i tu najbitnije je zaštita kod višnje i obavezna zaštita je od kokomitisa. To je ona mrka peglost, odnosno ospičavosti lista. Ako se ne uradi odmah posle skidanja, skoro po pravilu opada lišće, znači dođe do žutila i za vrlo, ona se pojavljuje tako brzo da može za neprimetno za 2-3 dana da ode kompletan list. Sve to požuti i tu je kraj. Znači, odmah posle skidanja plodova treba tretirati na nekim preparatima na bazi agrododina, mankoceba, kaptana, hlortalonila ili ditijanona. Znači, postoje mnogo preparati. Tretira se odmah posle skidanja plodova i jedno 20-ak dana još jedno tretiranje obavezno posle ovog tretiranja da bi to bilo sigurno. Ujedno, sad je i vreme da se suzbijaju fitofagne grinje. To se vidi i u toku vegetacije mogu da se primete, a i posle toga, znači na lišću dolazi do onog postaje srebrnasto, malo sa brown srebrnaste boje. I znači za to se tretiraju spinetoram ili na bazi aktivne materije abamektin preparat. Znači dodati kod tog prvog tretiranja i za 20 dana ponoviti fungicide protiv mrke pegavosti. Normalno, bitno je i kasnije još jedno tretiranje, to je kada opadne lišće 70%, to u jesen, do tada ima vremena. A što se tiče šljive, ona je sad tu, znači promjena boja je bila već, sve to izgleda plave boje. Bilo bi poželjno da se na 10-15 dana pre berbe još jednom isprska botriticidima protiv truleži ploda. Znači to su može Switch, Atlas ili neki drugi preparat, Signum. Bitno je samo da se vodi, da se pazi na karencu koja je otprilike 14-15 dana iznosi i to je to što se tiče košarskog voća. A što se tiče ostalog voća, jabučastog, tu je dunja i jabuka, još uvijek su u punom vegetaciji, znači ona redovna zaštita od osnovnih bolesti ide. Vinova loza je također zavisno od lokaliteta, ali tu su negde na prelazu između formiranja groza, znači dolazi do bobe i pojava šarka negde kod ranih sorti. Znači tu već ako dođe do pojave šarka, osim redovne zaštite od plamenjače i pepelnice, bitno je da se ubace i protiv sive truleži. To je ono prvo tretiranje i sljedeće tretiranje još jedno 10-15 dana kasnije od sive truleži. Preparati mogu još uvijek da budu organski ili na bazi bakra. Mnogi već prelaze na bazi bakra, kao što su mogu da bude borovska čorba, kupra blau, funguran, bakar oksihlorid i dodaju preparati na bazi sumpora, to je protiv pepelnice. U dozi od 0,3 do 0,5%, mislim da ova godina doduše što se toga tiče plamenjače pepelnice nije bila problematična, pa ni za sivu trulež, jer je praktično suša o velike temperature, kako je teško biljkama, tako i gljivicama, patogenima da bi se razvija bolest. Tako da uglavnom je vinovalo za sve to čisto. E, ako dođe do padavina, onda može da se javi trulež, tako da budu na oprezu. Prilikom tretiranja treba voditi računa o karenci ako nisu skinuti plodovi. Zbog visokih temperatura nema razvoja biljnih bolesti pa ni tretiranja. Četvrta po redu manifestacija Trubarevački kotlić biće održana sutra na obali Bovanskog jezera u Trubarevcu. Ekipe će se nadmetati u pripremanju riblje čorbe, a prijava traje do samog početka takmičenja. Za pobednike nagrade je obezbedio organizator manifestacije Mesna zajednica Trubarevac uz podršku opštine Soko Banja. Bilo je to sve za danas iz Soko Banje.
Ostanite uz radioteleviziju Bela Mi i pozivamo vas da ovaj vikend provedete u Soko Banji kako biste lakše prebrodili temperature koje se najavljaju do 40 stepeni. Prijetan dan!